Start Lige prvaka je kasnio zbog pandemije koronavirusa, pa se sada igra ubrzanim ritmom, da bi se grupna faza završila do početka decembra. Interesantno je da je UEFA dozvolila da na stadionima može prisustvovati publika, i to do 30% kapaciteta, ali konačni sud o tome je da je država u kojoj se utakmica igra. U okviru grupe A večera se sastaju Lokomotiva Moskva, Bayern i Atletico Madrid Salzburg. U grupi B će biti odigrana dva interesantna duela. Šaktar, koji je u prvom kolu slavio u Madridu, dočekuje ekipu Intera, dok će izabranici Zinedina Zidana pokušati da se za poraz iz prvog kola iskupe na gostovanju u Mönchengladbachu. Način na koji smo odigrali protiv Barcelone treba da nam bude putokaz za ovaj susret. Shvatamo ozbiljno situaciju u kojoj se nalazimo jer smo poraženi u prvom kolu i sve ćemo uraditi da stignemo do dobrog rezultata u ovoj utakmici. U okviru grupe C, Olimpik Marsej će ugostiti Manchester City, dok će na Dragao stadionu igrati Porto i Olimpijakos. Nakon prvog kola Manchester City i Olimpijakos imaju po 3 boda, dok su Marsej i Porto bez bodova. I konačno u grupi D se sastaju Atalanta Ajax i Liverpool Midtjylland. Atalanta i Liverpool su u prvom kolu ostvarili pobjede, pa se očekuje da ih u ovom kolu potvrde na svom terenu. Niko nije u grupi jer se radi o lijepom gradu ili bilo čemu drugom. Oni su ovdje pošto su dobar fudbalski tim. Oni su zaslužili da budu u Ligi šampiona sezonu ranije, a Midtjylland poslije preokreta protiv Brøndbya dijeli prvo mjesto na tabeli i to znači da su ponovo dobri. Moramo biti maksimalno ozbiljni. Sutra su na rasporedu utakmice drugog kola u grupama E, F, G i H, dok će mečevi drugog kola Europske lige biti odigrani u četvrtak.